organizaciji šahovskog kluba Goražde proteklog vikenda odigran je šahovski božićni turnir. Nastupilo oko 30 šahista iz Bosne i Hercegovine i Srbije, a najuspješniji među njima bio je Niko Delić iz Rogatice. Kao prethodnih godina i ove u organizaciji šahovskog kluba Goražde održan je međunarodni božićni turnir u šahu. Među 30 šahista najviše uspjeha je imao Niko Delić iz Rogatice, koji je sa osvojenih 6 poena zauzeo prvo mjesto. Drugoplasirani na ovom turniru je Džemal Hajvaz, a trećeplasirani Jasmin Sadiković. Turnir je igran po švajcarskom sistemu s tempo igre od 15 minuta. Mi smo, što se tiče turnira, potpuno zadovoljni. Turnir je dakle protekao bez ikakvih problema. Sudije nismo imali nikakvog posla, osim onog tehničkog unosa, dakle rezultata i tako dalje. Znači, turnir je u potpunosti uspio i iako smo mi dijelom subjektivni šahovskog kluba, obzirom da smo i organizatori, mislim da ovakva jedna priredba može da posluži kao najbolji primjer za organizaciju sličnih takmičenja kako u Goraždu, tako sigurno i širi. U narednom periodu goraždanske šahiste očekuju brojni turniri. Igramo dakle onaj redovni turnir u povodu 1. marta, Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Zatim imamo i tri memorijalna turnira u martu mjesecu, a to je memorijalni turnir Fehim Obuća, memorijalni turnir Jefta Heleta i memorijalni turnir Sead Bičević. Također u planu je nastup i na međunarodnom turniru, drugom međunarodnom turniru Konjic 2013, koji će se ove godine održati dakle u Konjicu od 28. februara do 3. marta. Također jedan od značajnijih turnira za goraždanske šahiste je međunarodni turnir Bosna u junu mjesecu, koji je jedan od najkvalitetnijih u Europi, te ligaško prvenstvo prve A lige Saveza Federacije Bosne i Hercegovine u šahu, koja će se najvjerovatnije igrati krajem avgusta. Toliko pošto.